Bok i dobrodošli u video 4.5. Pouzeće i povrat novca od DPD-a. Kad kupac plati kuriru, Taskora automatski zatvara narudžbu i račun čim DPD pošalje izvještaj o uplati. Bez ručnog unosa, bez pretraživanja po papirima. Otvaram modul pouzeća iz izbornika. Na vrhu stranice nalazi se zeleni gumb za učitavanje izvještaja, a ispod arhiva svih prošlih uplata grupiranih po godini i mjesecu. Klik na zeleni gumb. Biram dokument koji sam dobio od DPD-a, kod transfer list. Sustav pokreće obradu, čita tablicu, izvlači svaki paket, iznos i referencu. Nakon nekoliko sekundi javlja poruku. Obrađeno 173 eura, automatski zatvoreno 5 računa. Dokument se trajno arhivira za knjigovođu. Arhiva se otvara po mjesecima. Za svaki mjesec vidim ukupan iznos i broj izvještaja. Unutar mjeseca je tablica s kupcima, brojem paketa, referencom narudžbe, iznosom i statusom. Zeleno zatvoreno znači da je uplata automatski povezana s računom. Sivo nema veze znači da sustav nije mogao sam pronaći odgovarajući račun. Za nepovezane uplate klik na plavi gumb Poveži. Otvara se prozor za ručno spajanje. U polje upišem dio imena kupca ili broj narudžbe. Sustav trenutno pretražuje sve narudžbe i račune i prikazuje podudarajuće dokumente. Klik na gumb Spoj pored odgovarajućeg retka. Status prelazi u zeleno zatvoreno, račun dobiva plaćeno. Sažetak videa 4.5. Pouzeće u Taskori. Učitate DPD dokument, sustav sam čita i povezuje, a vi samo završavate iznimke ručno. U sljedećem videu radimo analitiku kupaca, najbolji kupci, doživotna vrijednost, povratnost. Vidimo se u 4.6.